Pa to je prije svega velik dan za Europu u funkciji jačanja obrambenih sposobnosti. Ja i ministrica vanjskih poslova, gospođa Marija Pejčinović-Burić, smo u ime vlade potpisali pristupanje Republike Hrvatske u PESCO, odnosno stalno strukturiranu suradnju. Hrvatska je odlučila dati doprinos stalno strukturiranoj suradnji PESCO, to je u funkciji naših nacionalnih interesa. Kroz sudjelovanje Republike Hrvatske u PESCO nama se daje mogućnost za još jače i angažiranije uključenje hrvatske obrambene industrije, malih i srednjih firmi u projekte opremanja, razvoja i modernizacije u okviru Europske unije. I evo, to je ono što je najbitnije. Mi smo već pripremili nekoliko projekata. Ti su projekti, kažem, još jednom u funkciji jačanja obrambene sposobnosti Europske unije, ali i jačanja sposobnosti hrvatske vojske. To su konkretno projekti koji se odnose na kibernetičku obranu, zatim projekti u funkciji obavještajnog djelovanja, zatim korištenja razvoja bespilotnih letjelica, zatim tu su razni logistički projekti, naravno tu su i projekti koji su vezani za osposobljavanje u funkciji medicinskog zbrinjavanja, zatim tu su projekti pomorskog nadzora. Znači, ima jako puno tih projekata i sada naša ambicija upravo kroz hrvatske firme da im pomognemo da te projekte i koristimo. Što je otprilike PESCO ili stalno strukturirana suradnja? To je jedan okvir za jačanje sposobnosti europske obrane, za izgradnju sposobnosti u okviru europske obrane koju Europa do sada nije imala. I ključna stvar je bolje povezivanje i uvezivanje obrambenih sposobnosti zemalja članica.